televizije odlučila je da priznanje Đorđe Pejanović dodijeli Narodnoj biblioteci Ljubljana. Poznata izreka biblioteke se ne prave, one rastu, pravi značaj ima u odnosu na Narodnu biblioteku Ljubljana. Osnovana 2006. godine, bila je smještena na 25 kvadratnih metara u podgrobju zgrade opštine Ljubljana. A od njenog osnivanja u njoj su zaposlena dva radnika, te učinak ove biblioteke treba određivati u skladu sa raspoloživim resursima. Biblioteka je 2020. godine preselila u novi prostor i to je jedan od svijetlih primjera u našem okruženju da je jedna biblioteka dobila novi, veći prostor, a govori i o važnosti ove ustanove i mjestu koje zauzima u ovoj opštini. Narodna biblioteka Ribnik centar je kulturnog i javnog života u kojoj se u toku godine organizuje značajan broj različitih manifestacija, kao što su promocije knjiga, posjete i gostovanja, izložbe, radionice, literarni konkursi, obilježavanje značajnih datuma i druge aktivnosti. Posebno se ističe njihov rad sa djecom i organizovanje radionica na kojima djecu podstiču na kreativan rad i razvijanje njihove kreativnosti. Ali možda bi njen značaj trebalo sagledati kroz društveni uticaj koji ima, jer ova biblioteka svojim postojanjem i radom nesumnjivo mijenja te unapređuje profesionalni i lični život svojih sugrađana.